Čuvena 204. vazduhoplovna brigada formirana je na današnji dan pre 70 godina kao elitna vazduhoplovna formacija koja baštini tradiciju čuvenog 6. lovačkog puka čiji piloti su branili nebo nad Beogradom na početku Drugog svetskog rata. Komandant ove brigade, pukovnik Brane Krnjajić, je govoreći pred svečanim strojem podsjetio na slavnu prošlost tokom svih 7 decenija postojanja i istakao da se i danas čine napori da se osavremeni ovaj rod vojske i uključi u sve savremene tokove. U narednom periodu očekuje nas i uvođenje u upotrebu još 4 aviona MiG-29. Ovih dana se upravo završava prijem helikoptera Mi-17, kao i prijem novih savremenih vazduhoplovnih ubojnih sredstava. Najboljim i najuspešnijim pripadnicima brigade uručene su nagrade i pohvale, čestitke su uputili ministar odbrane Aleksandar Vulin i načelnik generalštaba Predrag Mojsilović. Dodeljene su i diplome odeljenju majora Zorana Radosavljevića, koje je uručila sestra ovog pilota koji je stradao braneći otadžbinu 1999. godine. Te diplome se dodeljuju od 99. od kako je moj brat poginuo i ja bih ovom prilikom htjela da zahvalim svim pripadnicima 24. brigade, vazduhoplovne brigade, što čuvaju uspomenu na mom brata. Naravno, da čestitam praznik, ovaj njihov praznik, kao i svim pripadnicima Vojske Srbije. Obeležavanju dana jedinice prisustvovali su general major Duško Žarković, komandant ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane, bivši komandanti jedinice, članovi porodica poginulih pripadnika jedinice, predstavnici lokalnih samouprava sa kojima jedinica sarađuje i predstavnici verskih zajednica.